Predsjednik vlade Milojko Spajić obavijestio je rukovodstvo Skupštine da zbog ranije dogovorene posjete Njemačkoj neće doći na premijerski sad 30. aprila. Da li time izbjegava duel sa Dritanom Abazovićem, kako je to protumačeno u poslaničkom klubu URE, Spajić odgovara. To su egoistični pojedinci iz parlamenta koji misle da su bitniji nego kancelar Njemačke ili Evropski put Crne Gore. Pa imali neki prihvatljiv termin? Znači, Ima sredino maja, ćemo svi se vidjeti. Rekao sam gospodinu Konataru takođe On kaže, neće naše teme biti relevantne za dvije sedmice. Koliko nisu relevantne za dvije sedmice, te teme nisu relevantne ni sada i nikada. Na naše pitanje da li ovom i ranijom konstatacijom da je premijerski sad gubljenje vremena pokazuje nepoštovanje prema parlamentu i poslanicima, kaže... Ja mislim da sam porezki obveznik uh, u državi Crnoj Gori kao što jesam i da gledam ono što, je, što se dešavalo u skupštinskoj sali, ja bih rekao da ne želim da ono finansiram. Prvo bih to rekao, da ne želim da finansiram cirkus. Ja želim da finansiram odgovorne ljude koji će donositi odluke na korist građana. Ali vi tamo niste samo poreski obveznik, nego ste premijer. Ja jesam premijer, ali vam kažem kao predstavnik države, moja obaveza je da branim poreske obveznike ove države i da radimo njihovom interesu, a ne u interesu političke partije koja ima tri poslanike. Premijer za to poziva poslanike da mu pišu. Evo, neka pošalju sad pitanje. Za osam sati će dobiti odgovor. Umeđu vremenu bi smatra Spajić poslanici mogli nešto i da rade, jer, kako kaže, nemaju nikakvu inicijativu niti predlažu nove zakone. Ključ za rješenje šavničke krize vidi u odboru za izbornu reformu i dialogu koji bi tamo trebalo da se vodi. Mislim da bi korišćenje vlade kao nekog ad hoc aparata da gasi požare, U ovom trenutku mislim da je to neadekvatno. Mislim da nismo dali šansu izboru na reformi u parlamentu. Nije problem vlada da preuzme odgovornost u svakom trenutku. Ali je ključ da malo i parlament počne da radi. Odgovarajući na pitanje gdje je zapelo kod tendera za softver za unos podataka sa popisa koji je održan krem prošle godine, predsjednik vlade poručuje da je to za njega daleko od najvažnije teme. Ja ne znam gdje je zapelo. Ja bih najviše volio da kafenišem sa gospodinom Živkovićem, gospodinom Konatarom, gospodinom Abazovićem, sa besposlenim ljudima, da, da, da vrtimo neke teme koje su 100% nebitne za porezke obveznike Crne Gore. Znam da su svi besposličari Crne Gore otvoreni da kafenišu i vole dojčeve popodne da se, da se piju uz ovakve teme. Ja ne želim time da se bavim. Mi smo za pet mjeseci uradili za vladavinu prava što niko nije uradio za 30 godina. Ako to ne žele građani, ako ih to ne interese, pomirili smo građane također. Niko više ne priča o crnogorcima, srbima, indijancima, kaubojima i ostalima. Spajić je sa konferencije za medije o realizaciji strateškog partnerstva poručio da Crna Gora i Francuska ubrzano sarađuju po pitanju odbrane, zdravstva, ekologije i infrastrukture, što će, kako najavljuje, rezultirati brojnim projektima. Francuzi su zainteresovani za svih devet dionica autoputeva i brzih cesti koje smo najavili, osim ove Mateševo Andrijevica koja je deseta, da rade na njima. Uh, naravno, specificirat ćemo koje projekte konkretno uh, će biti u sporazumu. Ministar zdravlja Vojislav Šimun u maju će posjetiti Francusku, koja je, kako se čulo, spremna da financira studiju za izradu bolnice u Podgorici. Crnu Goru, prema Spajićevim riječima, predsjednik Francuske Emmanuel Macron posjetit će 2026. godine.